Početak nove grejne sezone, gradska toplana podiže kredite. Jedan od 250 miliona dinara, drugi minus po tekućem računu od 50 miliona dinara. Kreditno se zadužuju, kažu, kako bi otplatili dug Jugorosgasu iz prošle grejne sezone, koji u ovom trenutku iznosi 289 miliona dinara. Planiraju da do 1. novembra, kada počnu da pristižu fakture za novu grejnu sezonu, dugovanje kompletno isplate. Mi mislimo da sa svojim redovnim prilivima u mesecu septembru, ovo što je ostalo pola meseca, i tokom meseca oktobra, i uz tri petine od ovog kredita, znači uz još 150 miliona kreditnog zaduženja, ćemo biti u mogućnosti da dođemo na nulu sa dugovanjem prema Jugorosgasu. Ostalih 100 miliona biće sačuvana kao rezerva koju će, kažu, verovatno morati da aktiviraju početkom naredne godine, takođe za plaćanje isporučenog gasa. U toplani kažu da, iako se zbog podizanja kredita čini da toplana nije u zavidnoj finansijskoj situaciji, to nije baš tako. Prošle godine smo zaključno sa 2. novembrom morali da podignemo svih 250 miliona kreditnog zaduženja, i sa svih tih 250 miliona toplana nije bila u mogućnosti da dođe na nulu što se tiče obaveza iz prethodne grejne sezone, već je to iz redovnih priliva stiglo tek 24. decembra. U toplani tvrde da je razlog tome bolja naplata, iako i dalje građani duguju za grejanje blizu milijardu dinara, privreda oko 200 miliona, a grad 20 miliona. Ne smatraju spornim to što se sa jedne strane zadužuju da bi platili dugovanja, a sa druge predlažu otpise zaduženja onim građanima čiji računi prelaze 120% prosečne potrošnje. Ako uporedite tih na nivou cele grejne sezone 7 do 10 miliona dinara i kreditno zaduženje od 150 miliona dinara, to je jednostavno 7 miliona dinara je nivo dnevnog priliva u gradskoj toplani. Zeleno svetlo na kreditno zaduženje dalo je gradsko veće, ali će toplana na podizanje kredita sačekati i odobrenje Skupštine grada.